superfinale Slagalice nastavlja se duelom dva Petra, Petra Stojkovića i Petra Rogana. Sa samo 18 godina, Stojković je jedan od dvojice najmlađih učesnika ovog ciklusa, student je medicine i osvajač medalja na republičkim takmičenjima iz matematike, hemije i istorije. Vicešampion 109. ciklusa Rogan večera se bori sa pozicije crvenog takmičara. Petar je pisac romana epske fantastike, čuvar magije, oženjen je i otac dvoje dece. Prva runda, borbe za plasman u četvrtfinale, večeras u Slagavici.